U sredu je u Skupštini opštine održan sastanak u organizaciji opštine Žitište, Nacionalne službe za zapošljavanje i opšteg udruženja preduzetnika na temu aktuelnih programa za zapošljavanje i programa za pripravnike. Sastanku su prisustvovali članovi udruženja sa teritorije opštine Žitište, preduzetnici i predstavnici organizatora ove tribine. Na sastanku je bilo reči o merama vlade Srbije i izvršnog veća autonomne pokrajine Vojvodine koje se sprovode kroz konkurse koje je raspisao pokrajinski sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova u vezi pre svega zapošljavanja pripravnika na određeno vreme i novo zapošljavanje nezaposlenih lica. Ove vrlo popularne mere imaju za cilj održavanje nivoa nezaposlenosti na što nižem nivou tokom perioda nastale ekonomske recesije. Također, namera je da se mladim stručnjacima omogući rešavanje problema prvog zapošljavanja kroz finansiranje pripravništva od strane navedenih organa. Prisutni su upoznati i sa pogodnostima brojnih programa koje nudi izvršno veće autonomne pokrajine Vojvodine i mogućnostima da preko svojih preduzeća uz minimalne troškove uposle mlade stručnjake, a čije zarade finansira i garantuje vlada Srbije i izvršno veće autonomne pokrajine Vojvodine.